Rusko ministarstvo spoljnih poslova je ranije obavestilo javnost da će Moskva, ukoliko Vašington odluči da rasporedi rakete kratkog i srednjeg dometa od 500 do 5500 km, na to odmah odgovoriti. S tim u vezi želimo da podsjetimo na ruski mobilni kopneni raketni sistem ERS-26 Rubež, koji je trebalo da uđe u službu oružanih snaga Rusije do kraja 2017. godine, ali je isključen iz državnog programa naoružanja do 2027. godine zbog nemogućnosti istovremenog finansiranja. Treba napomenuti da je uporedo sa balističkom raketom na čvrsto gorivo RS-26 Rubež istovremeno zaustavljen i projekat železničkog mobilnog raketnog sistema Burguzin BSHRK. Šta više, razvoj RS-26 Rubež je skoro završen. Testovi koji su sprovedeni u periodu od 2011. do 2015. smatrani su poprilično uspešnim. Šta više, stručnjaci iz SAD-a su veoma pažljivo pratili napredak testova, obraćajući pažnju na detalje. Tako su lansiranja obavljena sa poligona Kapustin Jar, koji se nalazi u severoistočnom delu Astrahanske oblasti Rusije, a dolasci su obavljeni na poligonu Sari Šagan koji je zakupilo Ministarstvo odbrane Rusije, udaljenost oko 2100 km, nalazi se zapadno od jezera Balhaš u stepi Betpakdala na teritoriji Kazahstana. Amerikanci su tada bili ogorčeni što su takvo lansiranje navodno prekršila ugovore iz INF-a. Nakon što je Ruska federacija zatvorila ove programe, Sjedinjene države su se jednostavno povukle iz INF-a ugovora 2019. godine. Manevarska bojeva glava RS-26 Rubež, koja leti brzinom od 6,7 km u sekundi i više puta menja putanju tokom leta, je nedostižna za presretanje sistemima PVO-a protivraketne odbrane, kao što je američki PVO sistem Patriot, koji, kako sami Amerikanci tvrde, pogađaju ciljeve brzinom do 3,5 km u sekundi. Od 2015. do 2017. godine rusko rukovodstvo je odlučilo da brzo preoruža strateške raketne snage sa RS-24 Yars i interkontinentalnim hipersoničnim raketnim sistemom Avangard. Sada bi, sudeći po intonacijama iz Ruskog ministarstva inostranih poslova, na horizontu događaja ponovo mogao da se pojavi kompleks RS-26 Rubež, kao i ažurirana verzija Burguzin BSHRK.